Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Jutros oko 8 časova na ulazu u Krnješevce iz pravca Vojke zapalio se autobus Niš ekspresa. RTV Stara Pazova od vozača saznaje da autobus prevozi radnike do industrijske zone, a da je u povratku, kada je autobus bio prazan, vozač osetio dim, te se odmah zaustavio i pozvao nadležne. Na lice mesta izašli su vatrogasci i policija i požar je nakon pola sata ugašen. Tom prilikom stvoreni su zastoji i manje gužva, ali saobraćaj se ubrzo normalizovao. Autobus je u potpunosti izgoreo, a šta je uzrok požara pokazaće istraga. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da sporazum o slobodnoj trgovini koji je danas potpisan u Pekingu otvara nove vidike u odnosima dve zemlje, kao i da je inicijativa Pojas i put donela mnogo dobrog našoj zemlji. Veoma sam srećan, počastvovan i privilegovan što sam imao priliku da danas budem u Pekingu. Sa mnom su i ministri vlade Srbije, što govori o poštovanju i samoj prilici da budemo tu. U svim oblastima u kojima sarađuju beležimo napredak. Inicijativa Pojas i put donela je mnogo dobrog našoj zemlji, objavio je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV nakon susreta sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak doputovaće 21. oktobra u Beograd i Prištinu zajedno sa savjetnicima za spoljnu politiku i bezbednost francuskog predsjednika, nemačkog kancelara i italijanskog premijera Emanuelom Bonom, Jensom Pletnerom i Franceskom Talom, kao i američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom, gde će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom privremeni prištinskih institucija Albinom Kurtijem. To je novinarima potvrdio portparol EU Peter Stano i dodao da je svrha posete da se postigne konkretan napredak u primjeni sporazuma o putu normalizacije i deeskalacija posle najnovijih dešavanja. Pripadnici Hamasa oteli su u Izraelu 22-godišnjeg mladića Alona Ohela, čija porodica je poreklom iz Novog Sada, objavila je ambasada Izraela u Srbiji. Mladić je jedan od mnogih učesnika festivala Nova, koji su oteti kada je Hamas 7. oktobra upao na izraelsku teritoriju u blizini granice s pojasom Gaze. Edith Ohel, majka otetog mladića, ispričala je za Kosovo Online da je njen sin otet na muzičkom festivalu. U skloništu je bilo njih oko 27 koji su pokušali da se sklone od raketnog napada. Majka dodaje da su teroristi Hamasa došli do skloništa i pokušali sve da ih ubiju. Tu informaciju potvrdila je i izraelska vojska. Popis poljoprivrednih porodičnih gazdinstava za sada se odvija dobrom dinamikom i bez bilo kakvih nepravilnosti. Za razliku od popisa stanovništva pre godinu dana, kada su prikupljeni opšti podaci o tome ko se bavi poljoprivredom, sada je upitnik daleko složeniji u cilju dobijanja prave slike o stanju poljoprivrednih fondova, objasnio je Branko Dragišić, koordinator za popis u Sremu, gostujući u emisiji Strogo lokalno. U cilju mera bezbednosti na područjima zaraženim afričkom kugom, koja je prisutna i u mestima Podunavlja Staropazovačke opštine, popisivači sa svojim koordinatorima svako jutro proveravaju stanje i ukoliko je tog dana planirana neka akcija Uprave za veterinu, tada ne odlaze u ta područja. Prvi rezultati se očekuju već krajem januara 2024. a konačni do kraja 2025. Povodom Svetskog dana borbe protiv osteoporoze, koji se obeležava 18. oktobra, u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj bit će organizovano predavanje na ovu temu. Predavač dr. Ksenija Beara, specijalista opšte medicine, će govoriti o ovoj bolesti, o lečenju i prevenciji i zato se pozivaju svi zainteresovani građani da prisustvuju predavanju u sali Doma zdravlja na prvom spratu. Predavanje počinje u 13 časova sutra.
Sezonske smotre likovnog stvaralaštva za Srem, koja je krajem prošle nedelje održana u Inđiji na pokrajinski nivo takmičenja iz opštine Stara Pazova, plasiralo se čak 13 umetnika, članova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i Umetničkog udruženja Nova Pazova sa 11 slika i 2 skulpture. Selektor je bio Mile Ignjatović, likovni kritičar. Podsjetimo, sa opštinske smotre na kojoj je bilo čak 51 rad, selektor Marijan Karavla je za Zonsku predložio 23 rada stvaralaca iz Staropazovačke opštine, koja je poslednjih godina među najuspešnijim u Vojvodini u oblasti likovnog stvaralaštva. Pokrajinska smotra će biti održana u Novom Bečeju i time se, nažalost, završava takmičarski ciklus za slikare i vajare, jer se Republička ne organizuje već nekoliko godina. Srpski teniser, staropazovčanin Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo ATP turnira u Stokholmu, pošto je danas u prvom kolu eliminisan od Italijana Lorenza Sonega sa 4-6, 6-3, 6-4. Meč je trajao 2 sata i 20 minuta. Lajović je 51. teniser sveta, dok je Senego 55. na ATP listi. Ovo je bio četvrti međusobni duel srpskog i italijanskog tenisera, a treći triumf Sonega. Sutra, nakon hladnog jutra, gde se ponegde očekuje slab prizemni mraz, a po kotlinama i dolinama reka i kratkotrajna magla, u toku dana pretežno sunčano i toplije. Posle podne i uveče sa zapada se očekuje postepeno umereno na oblačenje bez padavina. Vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 16 do 20 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.